Upravni odbor Pčelarske udruge Pčela pokrenuo je povodom obilježavanja 140. obljetnice postojanja udruge inicijativu da se osnuje Pčelarska zaklada Milan Kramer. Koji bi prije svega bio cilj da pomogne svim pčelarima koji bi stradali, odnosno imali neka stradavanja koja nisu posljedica, znači, lošeg rada pčelara, koja bi zaista, ako bi nekom neko zapalio ili neka nesreća, znači taj bi pčelar preko zaklade dobio, ostvario naknadu za ono, za svoje gubitke, a s druge strane zaklada bi imala za cilj svim mladim budućim doktorima znanosti koji bi se htjeli usavršavati u području pčelarstva, bi izašla u susret da bi zaklada financirala na neki način znači doktorske studije tim mladim ljudima. A s druge strane oni na kraju kad bi završili taj studij, odnosno doktora, dobili zvanje doktora znanosti iz područja pčelarstva koje god bilo, oni bi bili u obvezi recimo u narednih nekoliko godina raditi u cijeloj Hrvatskoj svim pčelarskim udrugama, odnosno pčelarima prema načinu kako bi se organiziralo predavanje iz područja koje bi oni usavršili kao doktori znanosti. Time bi se zaokružio jedan veliki i vitalan ciklus u pčelarstvu Hrvatske i po prvi puta u vidu pčelarske zaklade se stvorila poleđina ovoj djelatnosti koja je iznimno nezaštićena. Pa to je bila jedinstvena zaklada, tako je, ta zaklada, mi sad kroz upravni odbor, evo sad intenzivnije počinjemo raditi i slaćemo dopise svim udrugama na području Republike Hrvatske da bi ih upoznali sa namjerom, da bi ih upoznali sa našim ciljem i da vidimo načine financiranja. Čak je jedan od prijedloga bio da se možda 50 centi po košnici svaki pčelar ne pod prisilom, znači da svaki pčelar da 50 centi po svojoj košnici kao doprinos u zakladu. To ne bi bio jedini izvor punjenja zaklade, kaže, a kojih još eventualno može biti, tim se pitanjem bavi ekipa kojoj je posao povjeren. Imamo ekipu koja se bavi znači organizacijom osnivanja, koja će vidjeti načine, druge načine financiranja i mogućnosti gdje bi, kao što sam rekao, koristili taj sav novac u ovo što je kao cilj zaklade. Zaklada bi se zvala po Milanu Krameru. Prije nekoliko godina taj pčelarski promotor ovaj svijet prerano napustio, no prije toga stigao ga je zadužiti nizom patenata i izuma koji su proistekli iz njegova proučavanja pčela i svojstava pčelinjih proizvoda. I ostavio je prije svega, kad skidamo propolis, način kako se proizvodi propolis. Držao je predavanje o proizvodnji otrova. Napravio je uređaje za znači čišćenje cvjetnog praha. Mislim da puno stvari možemo Milanu zahvaliti i jednostavno ne vidimo sad trenutno da imamo nekog tako njemu ravno koji bi nam sad mogao reći evo ja imam ideju za ovo ili za ono. Drage volje ćemo ga prihvatiti, evo čak šta više kad pričamo o zakladi, takvi ljudi bi nam dobro došli u zakladi da budu članovi i tako dalje. Nešto kao šaptači pčelama koji bi preko buduće zaklade nastavili plemenito djelo razvijanja pčelarstva i onih koji njegovu razvoju žele davati nove doprinose.